forma de mutua asistencia. Es decir, un árbitro visto sobre el diálogo, un mutuo valorado, un organizar si mucho de la fuerza, mucho de mucho más sale de un mundo de este lugar que es un esto de la fuerza. La carta de Friedrich Ebert, que es lo que se toma mucho más, como se ha hecho de un deseo de la fuerza, o de un deseo de la y mucho más por ser el que es un padre. Otro es, de esta, por ejemplo, conferencia, na kojoj tražimo načine prevladavanja poteškoća koje koče grad Vukovar i njegove stanovnike u napretku, u miru, u jednom kvalitetnom životu. Na početku konferencije pozdravljamo vas u ime organizatora, sve vas kao sudionike, pozdravljati visoke goste, znači predstavnike institucija kako država, tako lokalne razine, gospodin Mišu Bilić, zahvalnicu ministra graditelja, gospodina Predraga Matića, zatim gospodina Željka Cirku, zamjenika župana Vukovarsko-srijemske županije, gospodina Bože Galića, gospodin Anu Čilanović, pročelnicu upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Vukovara, gospodina Per Wintera, bivšeg veleposlanika Europske komisije pri Republici Hrvatskoj, gospodina Maksa Vredle, direktora Ureda Zaklade Primini EVE. Također bih pozdravila i počasnu predsjednicu Europskog doma Vukovara, gospođu Miljanu Gerete, koja je jučer učila jedno visoko obrazovanje u ime Savezne Republike Njemačke. Gospođa Vjerojte je jučer dobila prizu zasluge na vrti reda za zasluge Savezne Republike Njemačke koji se vrlo rijetko dodjeljuje i dodjeljuje se izuzetnim posebnim osobama. Gospođa Vjerojte je dobila za njen rad i trud koji je uložila u to da kako je jučer rekla da ljudi koji su propatili i koji pate da iziđu iz te patnje i evo koja mogu reći se jučer zahvalila svima koji su sudjelovali ono koji su svi građani na svima koji su podržavali i ono koji nisu podržavali i rekla da je to odličje i njihovo odličje na neki način. Pozdravila bih također na poseban način obitelji poginulih ubijenih zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja i civila, obitelji koje su prošle najveća stradanja i mnogi i na danas moraju za posebne ostatke koje je se svojih mušela, svojih počela. Znači, pozdravljam na poseban način, zato što su oni ti kojima je tema i teme kojima se bave ove konferencije, kojima su najteže, najbolnije, a koji su zasigurno prvi krenuli otvarati dijalog i prvi shvatili da bez dijaloga nema napredka. Pozdravljam ih također uvodničare na ovoj konferenciji, gospodina Renata Matića, profesora doktora znanosti sa Hrvatskih studija za učilišta u Zagrebu, gospodin Mišu Bilić, pozdravljam vam za stranicu ministra, Murovića, gospodina doktora medicine Nikolu Drobnjaka koji još nije ovdje, ali će doći, nadamo se. Gospodin Jan Vraća, vijećnicu gradskog vijeća grada Vukovara, također i voditelje radionica, profesorica doktorica znanosti Milku Čorka Obiruški, po Filozofskom učilištu u Zagrebu, Zdenko Patić, Pantić, iz rehabilitacijskog centra za srednju traumu i jedna, znači, od voditeljica radionica je gospođa Višnja Milović. Sve srdačno pozdravljam. Još jednom, i ova konferencija i ono što imamo je dokazan dijalog potreban.
и то, что раньше президенту годами заверил в Москве, а мы уважали его конференции, показывали, да не можно работать в науке, да не можно прожить решение на выборе своих. Надо да ćemo svi zajedno biti tolerantni, strpljivi i da ćemo ovu konferenciju završiti u duhu poruka koje će uvažavajući prošlost i potrebu uključavanosti pitanja iz prošlosti otvoriti jedan put prema jednom svijetu budućnosti. Hvala, sada bih zamolila da nam se obrati gospođa Vanda Majer, predsjednica Europskog doma Vukova, u ime domaćina. Poštovani gosti, dragi sugrađani, prijatelji. Drago mi je da vas moje nove funkcije predsjednice Europskog doma Vukovar u ime domaćina mogu pozdraviti na današnjoj 10. Vukovarskoj konferenciji. Tom prilikom želim se zahvaliti našim partnerima na projektu Savez udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, Društvo intelektualaca u KIM i Zapadnih bližih tijela iz Zagreba, što zajedno s nama već drugi niz godina organiziraju važnu manifestaciju ciljem prevladavanja podijeljenosti vukovarske zajednice putem razgradnje postojećih predrasuda i otvaranja dijaloga. Znamo da je dijalog važan i kompleksan proces, a pogotovo u Vukovarsku tako znamo da je izazovan. I da to ne znači da ne trebamo to obilaziti, već naprotiv, da se trebamo njime baviti u svrhu rješenja mnogih problema koje u Vukovarsku iziskuju upravo dijalog. Zahvalna smo stoga našim gostima uvodničarima i uvoditeljicama radionica, što će nam različiti putevo osvijetliti ovaj fenomen i vjerujem da ćemo i za vrijeme rasprave i rada u radionicama uspješno surađivati, razgovarati i slušati, čuti i razumjeti jedni druge i ostvariti korak bliže što stavi kvalitetno dijalogu. Hvala. Zahvaljujem se gospođi Vanji Majer, sada bih zamolila gospodina Maksa Okarime da nam se i on obrati u ime zaklade za život. Dobar dan i dobrodošli. Nažalost, ovaj narod i još nije tako dobro. Svi me zovem i da kad to ste još naš kodi i da kad svoje ne prijatelji ih uzeti. Moj gledački način je još dobar, pa ću nakon biti da moja narodina se dobro Ja devi ajde po Maja, ajde po Virke, te po Alte, te der Kovac, ich hab die Ehre, die alle im Namen der Veranstalter begrüßen. Ich freue mich, dass ich da mit den Konkurrenten in der Ausbildung des Berufs in Vukova heute Ich bin seit 7 Jahren der Direktor der Kulturstiftung für Zagreb. Wir unterstützen diese Konferenz gemeinsam mit dem Europahaus und dem Verband der Vereine und dem Gefangenen und Vermisster kroatischer Ausbeuter und dem intellektuellen Verein in Fuki. I drago mi je da mogu u suradnju s našim lokalnim partnerima ovdje već drugi godina koji radimo na projektu otvoriti na našem projektu. Zatim je HZS od Friedrich Iverschnitzung za Arbeta. Friedrich Iverschnitzung sa Deutsche politische Stiftung i diesem Jahr 90-jähriges Jubiläum u Bajsa. Naša zaklada je jedna institucija koja je već u 5. godina i od godine Wir sind der Förderer der Demokratie in Deutschland und in unserer Auslandsarbeit verpflichtet, insbesondere der sozialen Demokratie. Wir
wir sind ja soziale Gerechtigkeit und Versöhnung und Verständigung verpflichtet und deshalb sind wir seit 19 Jahren auf Kroatien angehört und unterstützen seit 13 Jahren das Europahaus bei seinen Aktivitäten hier. Diese Situation wird uns dann tragen, die wird der Rechnungskoordinator der Republik Hrvatska, auch die Koordinator der Rechnungskoordinator der Republik Hrvatska. Es ist ungewöhnlich, dass man so lange einen Partner und ein Projekt unterstützt, kontinuierlich über 13 Jahre hinweg. Man muss sich nicht schon da, bei jedem Partner, der Stolzkurs, die nicht goldenen Ruhe, Kultur für die Projekte. Ich bin zwar erst seit vielen Monaten im Land, doch ich verstehe, dass wir in Bukova diese Herausforderung des Dialogs weiter unterstützen müssen und dass dafür einen dringenden Bedarf gibt. Ja sam tek od veljače ove godine u Republici Hrvatskoj. Vidim da je ovaj rad u Vukovaru jako važan i razumijem da je jako važno da smo mi prisutni nadležni i da smo mi to imali prisutni. Ali je to nije tvoja ti na dialog, musimo da štiti u Vukovaru i Vukovaru i Ali nije samo vaše potrebno se izvoditi u Vukovaru i Savjetu koje smo mi ovdje učili ovdje na prisutni. To nas je to, i na pojedna arbeid sa oba ovo stige da prvom uvijek da što se da ste izvim parla. Nego je jedno važni razlog to što Europski dom u Vukovaru zaista radi jedan jako jako dobar posao i mi smo pomoćni što imamo tako dobro partnera ovdje u Vukovaru sa možemo se zađivati. Deswegen möchte ich die Gelegenheit nutzen, Lana Meyer und dem Team des Europahauses bei dieser Gelegenheit herzlich zu danken. Aber das Phänomen und die Fähigkeit des Europahauses, die unterschiedlichen Seiten in Bukova für einen Dialog zusammenzubringen, und ich habe verstanden, wie schwierig das ist, das liegt nicht nur an denjenigen, die diese Konferenz heute organisiert haben, sondern vor allem an Frau Wierke, die das Europahaus gegründet hat. Vor allem, wir haben Ihnen in dieser Begrüßung schon erklärt, dass Sie gestern das Bundesverdienstkreuz Berlin bekommen hat. Gospođa Adel je u tom potrebnom govoru već rekla da je gospođa Bjelek je učin dobro posljedno odliče Njemačke republike Baden-Württemberg. Der Europaminister von Baden-Württemberg hat Frau Bjelek kennengelernt und es war seine Initiative, sich für diese Regierung vorzuschlagen und er ist gestern extra nach Bukova gekommen und hat im Rahmen dieser großen festlichen Veranstaltung gestern das Bundesverdienstkreuz gewonnen. I gospodin ministar Europske odnose pokrenje Baden-Württemberg jučer došao u Vukovar i dodijelio gospođi Lilian Bjelke tu nagradu, osobno je uručio. Das ist nicht nur eine große Ehre für Frau Bjelke, sondern ich denke für die gesamte Arbeit des Europahauses und für das, was Sie in Vukovar geleistet haben. Und ich möchte Ihnen jetzt auch ganz herzlich zu dieser großen Ehrung zu sagen. I naravno to kada je čast, kada je priznanje koje je učeno, ide prizadno osobno na gospođu Milijana Pjeneka, ali i na sve one koji su bili dio tog procesa, tako da ide, kao što je vam sam reče rekla, na sve Vukovarce koji su sudjelovali tog projekta. I želio ovo sljedeće još jednom čestitati i zahvaliti. Wir haben viel erreicht mit Ihrer Arbeit mit dem Europahaus in Bukova. Doch wie ich verstanden habe, gibt es auch weiter noch viel zu tun und die Arbeit wird weitergetragen vom Europahaus, auch zusammen mit den anderen Partnern, die heute mit veranstalten. Wir als Kollegin Überstudio werden diese Arbeit auch in Zukunft weiter unterstützen und deshalb hoffe ich, dass wir mit dieser Konferenz einen weiteren Beitrag zur Lösung, zur Bearbeitung dieser Herausforderung hier in Bukova leisten. Već da sada nam ima puno postigli u tom razvoju Vukovaru, no kao što vidim ima još puno posla koji je pred nama, zato će i u buduće dakle aktivizirati, podupirati ovakve projekte i suradnji sa Europskim domom u Vukovaru. Hvala, izvučno zdravljanje, hvala.
Uno padre, si no, ya hay que incorporar. Hvala vam, gospodin Maksu Kremler, jer je jednom obećanju da će nastaviti podupirati ovaj rad koji je hvala vrijedan. Sada bih zamolila gospođu Anu Živanović, upravo podjela za počinane djelatnosti, da se obrati. Dobar dan, te vas srdečno pozdravljamo ime grada Vukovara, gradonačelnika i poravnika. Ede današnje konferencije svakako predstavlja i dobro sve naše sugrađane. Od neizmjerne važnosti danas uspostaviti dobru komunikaciju, a ona se temelji na tolerancije i razumijevanje, kao i prihvaćanje istine za sve naše mlade, ali i ostale građane. Želim vam uspješan rad danas i hvala. Da je malo na gospođa. Uvodim gospodina Željka Mitrijevu, da vam se obrati u ime župana i županije kao upravitelj. Poštovane dame i gospodo, poštovani dragi prijatelji, to je pozdravna u ime župana, gospodina Bože Davniša, u ime župana i svoje osobe ime. Pozdravljam vas u gradu Heroja, grada Heroja. Vukovar, koji protiče glavna ulica Europe, rijeka Dunav. Ali rijeka Dunav koja nas ne smije razdvajati nego spajati. Bio sam načelnik općine neka prijašnja vremena. Vraćao sam se u svoju općinu i kao bi za grad Vukovar u vremenima kad smo tražili naše nestale, u vremenima kad je bilo sve razvojeno, i znao sam da će biti jako jasno. Neki su govorili gotovo nemoguće. To nije bila nemoguća misija. I sada se trebalo i moralo da govorimo. O sve. O svim problemima, a i danas sada. Možda o nekim drugim vremenima. Vremenima kada nam je bilo teško, kada je teška gospodarska situacija, kad nam odlazimo, a kad odlazimo van. I ja ovdje mi postojao. Mislim da je ovo mjesto gdje trebamo razgovarati, samo da ono bude bolje. Da susjedi međusobno kvalitetnici koga razgovaraju, da gospodarstvenici dolaze u naša mjesto, u grad Vukovar, da ostavaju radno mjesto. Da je država napravi svoje i da gospodarstvenik u Zagrebu i gospodarstvenik u Vukovaru i gospodarstvenik u Kuni kaže, pa ipak najbolje vlada koja je u Vukovaru. Imamo zato uvijek, idemo da postoji vlada. Bez obzira na nacional, bez obzira na tim, tako i neće na nije. Prvo je to važno, prvo je to bitno, jer sada je ovdje u Vukovaru u našoj županiji, jer bi se do studije reći i u Hrvatskoj i javno. Zato je dobro da razgovaramo svake teme. I u vremenu kada je bio gospodin Per Winter, s kojim smo imali dobro suradnje, čak smo razgovarali o mnogim temama. A nije bilo lako. I zajedno smo rješavali to nije. I svi zajedno smo puno toga napravili. Ali da mladi ovdje ostanu, da obitelji nestali nađu svoje najmilije, da ovdje krene onako kako bi svi htjeli puno bolje, puno kvalitetnije moramo razgovarati. Moramo razgovarati međusobno, moramo razgovarati u gradu, moramo razgovarati u županiji, davati prijedloge, moramo razgovarati u državi, jer bi nas moraju uvažavati, moramo razgovarati u Europskoj uniji. Ako imamo svoj stav, a smatram da ga imamo, ako nas netko hoće čuti, a smatram da mora, imamo šansu. Idemo razgovarati jer imamo nema alternativu. Sigurno sam da moramo toga napraviti, sigurno smo to napraviti. Još jednom gospođe Gerek čestitam na vrijednom priznanju, a on se uslužio da se hvala. Dobar
je, da će županija dalje sudjelovati kao i sada, da će riječno biti kao što je dalje teško znavati, potrebu i javno kao jedini put prema napretku, kad je da mora gospođu Višnju Milić, gospodinicu, ministar vlade i prava toga, i to da. Poštovani organizatori i sudionici konferencije, predstavnici županije Vukovarsko-srijemske i grada Vukovara, pozdravljam vas u ime ministra branitelja, suorganizatora, supokrovitelja ove konferencije u županiji Vukovarsko-srijemske. U tome djelokrugu ministarstvo branitelja se bavi unapređenjem položaja hrvatskih branitelja u društvu i unapređenjem sustava skrbi za hrvatske branitelje i članove njihovih obitelji, bavi se rješavanjem pitanja nestalih osoba iz Domovinskog rata i unapređenjem i promicanjem kulture sjećanja. Zajednički nam je cilj izgradnja stabilnog i mirnog društva, društva napretka utemeljenog na vrijednostima Domovinskog rata. U tom smislu ministarstvo branitelja pruža punu potporu onim projektima i programima koji su usmjereni na uvažavanje i uklanjanje ratnih posljedica, a ova konferencija, što dokazuju uostalom i ranije konferencije koje su se održale upravo na tom putu. Želim vam uspješan rad i hvala vam. Koja će nam tako izmijeniti kao uopća jednog tema. Današnja konferencija je podijeljena kroz četiri teme koje su kroz ove programe govore biti spomenute. Jedna od tema je zavisno perspektive političkog dijaloga o kojoj će nam govoriti profesor dr. Znanstvenik Renato Matić na Hrvatskoj sveučilištu u Zagrebu, ujedno i hrvatski branitelj, da moram vas na to pomenuti, a mislim da je važno da na ovoj konferenciji sudjeluju i hrvatski branitelji i predstavnici braniteljskih kultura koji također pozdravljam. Sada bih zamolila gospodina Matića za prezentaciju o kojoj je ovom temu. Hvala lijepa, kada vam zamolit ću malu pomoć, ona, ako je moguće. Thank you.
razmišljanje. Non, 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 non,
čudi. Nemaju čudi, a? Možda nemaju čudi. Dobro, to je pričamo. Ovo ljudi naći nam. Ili će biti, kako ja kažem, ili nikakvog drugačije ne može biti.
手里什么不能不能的时候的身体的能量的你摸着它的地我们说它是吧按你们必然做的但是在眼里如眼但是你的梦一直被逼的我们不能有那个人的背后一定是个人的家呀就是我也给我的人的家在家competencia, contra de las personas más causadas de la cultura de la droga de la costa de Rusia y la África de China. Entonces, prendo un trabajo de hoy es que yo voy a tomar los pasados de la vida, más allá de la movilidad, entonces la vida con campo y fuera, está en la cultura de la droga, mesma, dan, hoy, un gusto en el Después volvamos a meter en contacto. Yo le voy a decir que a vos menos de los poderes. Ríete, cultura suya. Corrigo se mucha voz y corrigo ya de mucho tiempo. Corrigo ya de que usted se su pública. Corrigo ya de que usted también como vive en este pueblo. Ya de que la hermana que usted y que usted lleva a checa cantarse y la vida de su política también es un poco. Por una vez se llevan a poder darme discutíamos en a poder darme en terapia de voz a mi cultura suya de Osmo y la voz de cultura suya al menos una palabra de cultura suya a poder encontrar a su poder de verdad por aquí podemos ver tolerancia y cultura tolerancia y pertenencia Interés, y la otra es mucho, y le damos a usted hoy